Kraj radne nedelje donosi nam ponovo pretežno oblačno vreme, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Temperatura će u nekim mestima Srbije biti 14 stepeni. Evo detaljnije vremenske prognoze za petak. U petak u Vranju jutro hladno, tokom dana uglavnom oblačno i vetrovito vreme sa mogućom kratkotrajnom kišom. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 8 stepeni. Do neoblačenja će doći u svim mestima Pčinjskog okruga. Petak će obeležiti hladno i maglovito jutro, dok se tokom dana očekuje pretežno oblačno vreme sa mogućom kratkotrajnom kišom u nekim mestima. Temperatura u intervalu od 2 do 8 stepeni. Temperatura od 8 stepeni tokom sutrašnjeg dana bit će u Preševu, Bujanovcu, Vranju kao i u Vranjskoj banji, za koji stepen niže bit će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu i temperatura će se kretati do 6 stepeni, dok će u Trgovištu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 4 stepena. Umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom očekuje se u svim krajevima naše zemlje. Više padavina se očekuje na severu Srbije. Vetar umeren i jak u južnom Banatu i donjem Podunavlju, povremeno i olujni, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 7 stepeni, najviša u većini krajeva od 9 do 14, u Timočkoj krajini oko 6 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana oblačno sa najvišom dnevnom temperaturom do 10 stepeni, isto toliko bit će i u Nišu, za stepen niže bit će u Novom Sadu i temperatura će se kretati do 9 stepeni, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 7 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima kao i nervno-labilne osobe mogu osjetiti izražene tegobe. Nervoza, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Za kraj vremenske prognoze pogledajte kadrove vulkana u Španiji koji ne prestaje da radi. Slično vreme očekuje se i za dane vikenda. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na pažnji. Prijatno!